Pozdrav svima i dobrodošli na Tehnokrati YouTube kanal. Ovoga puta smo spremili nešto novo, a u pitanju je Xiaomi Mi 10T Pro. Novi model koji dolazi sa refresh rateom ekrana od 144 Hz. Pa hajde da pogledamo da li će tih 144 Hz nadomestiti to što nema AMOLED ekran već IPS. Ostanite i uživajte. Što se tiče samog dizajna, telefonu nema zaista da se nađe neka zamerka. Sam dizajn je moderniji od Mi 10 telefona, a težina oko 218 grama zaista odaje utisak robustnog telefona. Zbog same veličine IPS ekrana od 6,7 inča možda neće svi biti u mogućnosti da drže ovako masivan telefon, ali za ljubitelje većih ekrana ovo je idealna stvar. Na samom vrhu primećujemo selfie kameru, a ovaj uređaj posjeduje LED notifikaciju koji je manje veličine pa se teže i primećuje. Sa gornje strane možemo primetiti mikrofon, zvučnik i infracrveni senzor. Sa desne strane imamo taster za regulaciju jačine zvuka i dugme za gašenje i paljenje telefona, odnosno ekrana, ali to dugme takođe služi kao i čitač otiska prsta. Sa donje strane vidimo još jedan zvučnik, mikrofon, tip C konektor i fiokicu za dve SIM kartice, ali bez mogućnosti proširenja memorije sa microSD karticu. Na samim leđima primećujemo popriličnu izbučinu na kojoj dominira glavna kamera. Samo kućište je napravljeno od aluminijuma, dok sa prednje i zadnje strane se nalazi Gorilla 5 zaštita, a u samom pakovanju se dobija zaštitna silikonska futrola koja lepo izgleda, a i štiti vam izbučinu sa kamerama od ogrbotina. Xiaomi Mi 10T i Mi 10T Pro dolaze sa flagship chipsetom od Qualcomm kompanije za 2020. godinu. U pitanju je naravno već dobro poznati Snapdragon 865. Kako smo već ulazili u detalje u našim recenzijama za Mi 10 i Poco F2 Pro, nećemo se baviti detaljnom specifikacijom pomenutog chipseta. Očekivano Mi 10T Pro radi fantastično. Svaka aplikacija se pokretala veoma brzo zahvaljujući UFS 3.1 internoj memoriji koja se pokazala kao idealan recept u Snapdragon 865 za neverovatno brz odziv telefona. Što se tiče memorijske konfiguracije, Mi 10T Pro dolazi sa 8 GB LPDDR5 RAM memorije, a što se tiče kapaciteta interne memorije, možete birati između 128 GB UFS 3.1 interne memorije i 256. Sintetički test Antutu Benchmark sugeriše da se ovaj telefon po performansama ne razlikuje previše u odnosu na drugi uređaje konkurencije sa istim chipsetom. Tu je naravno i podrška za 5G mrežu, ali kako još uvek ista mreža nije zaživela u Srbiji, nismo bili u mogućnosti i to da testiramo. Razlike koje postoje između Mi 10T i Mi 10T Pro su možda nekome zanemarljive, a neki će ih ceniti. Pro verzija posjeduje glavni senzor kamere od 108 megapiksela, dok je kod običnog modela Mi 10T 64. Tu je još jedna razlika, a to je memorijska konfiguracija. Mi 10T možete pronaći sa 6 i 8 GB RAM-a i 128 GB interne memorije, dok je kod Pro verzije, kao što sam već spomenuo, 8 GB RAM-a, 128 ili 256 GB memorije. Ostale hardverske mogućnosti su identične. Pored samog izgleda koji se definitivno značajno razlikuje od ostalih Xiaomi telefona, a opet nema skoro ništa zajedničko sa prošlogodišnjim Mi 9T Pro, zanimljiva novina je ekran sa 144 Hz adaptivnog osveženja, čiji je opseg od 30 do 144 Hz. Kako bismo utvrdili kako to funkcioniše u praksi, merili smo skoro sve vreme frame rate kako kroz navigaciju kroz sistem i regularno korišćenje, tako i kroz gaming. Primetili smo da radi posao baš onako kako treba i da samo kada je neophodno podiže osveženje ekrana kako bi se dostigao najbolji mogući rezultat u fluidnosti samog rada. Tako smo utvrdili da pojedine igre nisu optimizovane da rade preko 60 frame-ova, dok pojedine rade do 90, a tek poneka koristi pun potencijal ovog sjajnog ekrana. Čisto da vas ne buni, ako je hardware dovoljno
dovoljno jak, a imate visoku stopu osveženja ekrana, fremovi po sekundi mogu ići do maksimalnog osveženja ekrana u datom trenutku bez cepanja slike. Primjera radi, ako je osveženje ekrana 144 Hz, igra maksimalno može ići do 144 fremova po sekundi ako je optimizovana za to i pod uslovom da je chipset dovoljno moćan kao što jeste da to i postigne. Ono što se nekima neće dopasti je i činjenica da ipak nije AMOLED tip ekrana već IPS. Nažalost, IPS više troši baterije i nije sposoban da reprodukuje duboku crnu boju kao što to može AMOLED. Međutim, tu postoji i jedan zanimljiv podatak, a to je da IPS ekrani imaju nešto oštriji prikaz slike na istoj rezoluciji u odnosu na Super AMOLED ekrane. Razlog za to je što IPS tip panela posjeduje 3 subpiksela na jednom pikselu, dok AMOLED ekrani samo 2. Xiaomi Mi 10T Pro može da se pohvali sa velikom baterijom od 5000 mAh. Iako taj kapacitet baterije polako postaje standard, lepo je vidjeti da mu ni taj deo specifikacije nije slaba tačka. Međutim, zbog IPS ekrana koji je veći potrošač od Super AMOLED ekrana, baterija traje nešto kraće od onoga što smo navikli. Video reprodukcija se vrtela oko 11 sati što je ok, ali definitivno smo vidjeli i malo bolje. Međutim, u kombinovanom korišćenju ima oko 9 sati aktivne upotrebe između 2 punjenja, što je zaista pristojno. Što se tiče strujnog adaptera koji se nalazi u sadržaju pakovanja, isti dolazi sa 33 W, na što smo se već navikli kada je Xiaomi u pitanju. On je sposoban da za neki sat vremena napuni bateriju od 0 do 100%, što je zaista fantastično. Xiaomi Mi 10T serija može i da se pohvali sa veoma glasnim stereo zvučnicima. Kvalitet zvuka je ok, ali moramo priznati da smo čuli i malo bolje. U svakom slučaju, u svojoj cenovnoj kategoriji po tom pitanju mu nismo našli konkurenciju. Poslušajte i sami. Mi 10T serija dolazi sa Android 10 operativnim sistemom i sa korisničkim interfejsom MIUI 12, što se već i podrazumeva. Ubrzo nakon startovanja sistema dobili smo update sa sigurnosnom zakrpom koja je za oktobar mesec. Čisto da naglasimo, uređena je jako lepa optimizacija sa 144 Hz ekrana sa softverske strane. Kada je ekran upaljen i nema animacija ili pokrenuta igra, spušta se osveženje ekrana čak ispod 60 Hz, te ujedno dolazi i do uštede u bateriji, a tako je suptilno izvedeno da korisnik spuštanje hercaže ne primećuje u fazi mirovanja. Xiaomi Mi 10T Pro dolazi sa triple sistemom kamera i to sa već opšte poznatim junakom od 108 megapiksela, s otvorom blende od 1,7 i optičkom stabilizacijom. Zatim, ultra širokom kamerom od 13 megapiksela, sa otvorom blende od 2,4 i makro kamerom od 5 megapiksela sa autofokusom i otvorom blende od 2,4 takođe. Tu se nalazi još LED osvetljenje, a što se tiče ovog nepoznatog dela, pa to vam je kao što su ljudi stavljali na Yuga dupli nastavak auspuha da izgleda opasnije nego što zapravo jeste. Za one koji ne znaju, Yugo je... Introducing the new Yugo, a paramount engineering achievement from Yugoslavia. From busy traffic to rough terrain, Yugo will lead you anywhere. From the west to east coast, Yugo defeats the competitors. Reliability is his second name. Dependability and safety now have a totally new meaning. Do not hold your horses. Your dream of a tough, dependable car can finally be fulfilled. Buy yourself some freedom. Buy a Yugo. Yugo. More freedom for less money. Da li osjećam neku povezanost? Yugo. More freedom for less money. Više za manje novca, nego da se vratimo u sadašnjost. Glavna kamera od 108 megapiksela nije ista kao na Xiaomi Mi 10 modelu, nego je kamera kao na Mi 10 Pro modelu koja je za nijansu poboljšana. Same fotografije izgledaju nešto mutnije, iako je evidentno da ćete sa 108 megapiksela dobiti više detalja, ali će same fotografije zauzimati više prostora na vašem telefonu. Naša sama preporuka je da fotografišete u standardnom režimu, jer fotografije daju lepši prikaz. 25 megapiksela mod zapravo spaja susedne piksele pomoću kvantne
quad Bayer tehnologije, tako da smo tu matematički gledano očekivali fotografiju 27 megapiksela, ali zapravo one dolaze u 25. Ono što je zanimljivo jeste da jedino noćni režim fotografisanja dolazi u 27 megapiksela. Same fotografije u ovom režimu su zaista očekivano odlične. Za sve ljubitelje fotografisanja u ovom cenovnom rangu prosto ne možete dobiti bolju kameru od drugog proizvođača, a da za to ne izdvojite barem skoro duplo više novca. Sama fotografija posjeduje dosta detalja i dinamički opseg boje je dobar, što se i da primetiti. Mogućnost fotografisanja u HDR ili AI modu je također prisutan. AI asistencija će vam pomoći da tokom fotografisanja samo podešavanje boja bude najbolje u datom trenutku. 13 megapiksela ultra široko fotografisanje sa poljem vidljivosti od 123 stepena pruža zaista širok ugao fotografisanja. Definitivno nije jedna od najboljih ultra širokih fotografija koje smo videli do sada. Iako se dosta gubi na kvalitetu, ipak su rezultati sasvim očekivani, jer kod ovog telefona je sam akcenat na glavnoj kameri, ali glavna pridika definitivno ide ultra širokom fotografisanju. Ne morate biti neki stručnjak da primetite da su fotografije zamućenije i mekše. 5 megapiksela makrokamera je nešto što ste već i mogli da vidite u našoj recenziji za Poco F2 Pro na našem kanalu. Sama kamera je dosta bolja i naprednija u odnosu na makrokameru sa Mi 10 od 2 megapiksela. Fotografije izgledaju dobro, posjeduju oštrinu i korisna je ukoliko želite da fotografišete jako približene objekte. Što se tiče samog portret moda, on je kao opcija prisutan, ali ovaj telefon ne posjeduje 2 megapiksela kameru za merenje dubine, tako da same fotografije sa glavnom kamerom mogu dati dosta lepši bokeh efekat od portret moda. Selfie od 20 megapiksela daje dobre fotografije tokom dana, dok su u toku smanjenih uslova vidljivosti malo i pomučio. Kada se fotografiše sa noćnim režimom, fotografija dobije na oštrini i ispravlja se kolorit, što je dobro. Što se tiče fotografisanja u uslovima slabije osvetljenosti, fotografije jesu dobre i sama količina detalja je i dalje prisutna. Na samoj fotografiji fali oštrine i tačnost boja. Svakako, ovaj uređaj posjeduje noćni režim fotografisanja koji odlično radi svoj posao. Kao i selfie, noćni režim ispravlja kolorit fotografije, to jest vraća ga u ono što zapravo i treba da bude. Neophodno je samo mirno da pridržite telefon jer će mu trebati oko 1 do 2 sekunde da fotografiše u ovom režimu. Ukoliko žurite, možete fotografisati u standardnom režimu i dobit ćete opet sasvim dobre rezultate. Jasnoća fotografija je dobra, šumovi su prisutni u najtamnijim delovima fotografije, ali se to ne primećuje tako lako. Ultra široka fotografija ipak nije na zavidnom nivou. Primećuje se zamagljenost fotografija sa dosta manje detalja, ali to je za očekivati od ultra širokog moda. Xiaomi Mi 10T Pro može da snima 8K video u 30 frejmova i 4K video u 60 frejmova. Sam po sebi 8K je još na samom razvoju na mobilnim telefonima i tako ga i treba posmatrati. Iako je zanimljiva sama činjenica da možete da snimate u 8K, ali šta posle raditi sa takvim snimkom i da li je normalnom korisniku to zaista i potrebno? Ukoliko se ovo pitate, onda 8K vam i nije baš nešto bitna stvar, a ukoliko jeste, onda vam možemo i reći da je to za sada ograničeno u 30 frejmova, dok 4K možete snimati u 60 frejmova i po nama dobit ćete zaista dobre rezultate i sa 4K. 8K video može biti zanimljiv manjem broju ljudi koji žele posle taj video da obrade u 4K i na taj način dobiju oštrinu i više detalja. Kada uporedimo 8K i 4K, logična stvar je da ćemo na 8K imati bolju mogućnost uveličavanja, dok 4K to radi malo lošije. Treba napomenuti da ćete sa snimanjem u 8K zauzimati dosta više interne memorije nego što je to do sada bilo sa 4K, tako da i na to treba obratiti pažnju. Sam 4K video daje dobre rezultate. I to čak u dosta zahtevnim uslovima, kao i što možete da vidite. I to u 60 frejmova. Da, ako vam nije jasno šta je ovo, pa možemo vam dati malu pomoć i reći da je ovo faktički centar našeg velikog, savremenog i modernog društva u kome se mi sada nalazimo. Ipak idemo u korak sa zapadnim svetom i polako razvijemo te zapadne vrednosti, ali na naš način. 2-litarka je još standard za naše područje, ali u društvu uvek postoji neki buržuj koji ima novca za limenku. A ova crvena zanimljiva kanta ničim izazvanim je sasvim slučajno tu. Nemojte obraćati pažnju na nju, a mi možemo da pređemo na prednosti i mane. Xiaomi Mi 10T Pro.
Možda i ne može da dobije etiketu Bice Premium telefona ili ti flagship killer, kao prošlogodišnji Mi 9T Pro, ali to ne osporava da je odnos cene i onoga što dobijete na ovom uređaju zaista odlično. U samom pakovanju Mi 10T Pro dobija pa skoro sve što vam treba od telefona iz 2020. godine. Tu se nalazi odlični Snapdragon 865, zatim imamo odličnu 108 megapiksela glavnu kameru, ruku na srce ne posjeduje telefoto kameru, ali fotografija u 108 megapiksela je dovoljno velika da je možete kropovati i dobiti čak i bolje rezultate nego što to daju neke jeftinije telefoto kamere. Zatim, sam ekran telefona posjeduje 144 Hz osveženje. Takođe, stereo zvučnici su tu i samo zaslađuju celokupni pogled na ovaj telefon. Nikako ne treba izostaviti i trenutno najbržu internu memoriju UFS 3.1 sa 128 GB interne memorije umesto 164. Možda se neki neće složiti, ali samo prisustvo infrared senzora u današnje vremena jeste i tekako za pohvalu, jer sa njim možete kontrolisati televizor ili klimu i slične uređaje. Pre nego što postane svakodnevnost, 8K je prednost. Iako je zaista teško naći neke mane u ovom telefonu kada se uzme u obzir njegova cena, kao i svaki telefon ne može zaobići i naše kritike, pa tako su one prisutne i na ovom uređaju. Sam nedostatak OLED ekrana je vidljiv i to je ono što mu baš fali da bude flagship killer. Većina ljudi više preferira bilo koji OLED od 60 Hz nego bilo koji napredni IPS sa 144 Hz, kao što je to ovde slučaj. Iako 144 Hz jeste prednost, ipak zato što je IPS ekran troši dosta više baterije, iako je to ovde 5000 mAh. Veličina jeste za pohvalu, ali u ovom slučaju ne radi posao kako treba, te je ona ovde da bi zamaskirala veću potrošnju ekrana. 13 megapiksela, ultra široka kamera ipak po nama nije na svom nivou te nismo nešto previše oduševljeni sa njom, a i sami ste videli rezultate. I hvala vam što ste ogledali još jedan naš video, nadamo se da vam je bio zanimljiv i da ste videli nešto malo drugačije nego u prethodnom periodu. Nemojte da se sekirate ništa, spremili smo još par jako zanimljivih recenzija koje stižu uskoro. Naravno, nemojte zaboraviti da se subscribe-ujete, lajkujete i da kliknete na zvonce. Ostavite vaš komentar šta mislite o kameri ovog telefona, o njegovom ekranu i bateriji, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav! Pozdrav!